Fudbaleri Crvene zvezde sastaće se 26. novembra sa ekipom Bayerna iz Minhena u 5. kolu grupne faze Lige šampiona. Podsjećanja radi, u prvom kolu na stadionu Allianz Arena Bavarci su slavili rezultatom 3:0. Ono što je uoči pretposlednje utakmice ovog dela takmičenja bilo aktuelno jeste smena hrvatskog stručnjaka Nika Kovača sa pozicije šefa stručnog štaba Bayerna. Klub iz Minhena je u međuvremenu promovisao novog trenera Hansa Dietera Flicka i na svom sajtu donosi intervju sa ovim strategom koji je rekao da je balans između odbrane i napada najvažnija stvar za njegovu ekipu. Sa druge strane, nemački Sky Sport donosi vest da bi Flicka na mestu trenera Bayerna mogao da nasledi Mauricio Pochettino, koga je nedavno na klupi engleskog Tottenhama zamenio Jose Mourinho. Kada je reč o Crvenoj zvezdi, trener Milojević zadovoljan je četvrtfinalnom kup utakmicom protiv Mačve, a pre meča sa Bayernom odigraće se ligaški susret u Nišu protiv Radničkog. Beograđani su i dalje lideri domaćeg šampionata ispred Vojvodine, Čukaričkog i Partizana. Utakmica protiv Bayerna počinje dakle u utorak 26. novembra u 21 čas, a karte za ovaj susret su uglavnom rasprodate. Utakmica Crvena zvezda Bayern nekoliko časova pre početka ovog meča tribine izgledaju ovako. Kao i prošlih nekoliko puta, i ovog puta sam ušao malo ranije, pa vidjet ćemo kako će Crvena zvezda proći u ovoj utakmici. U pretposlednjem 5. kolu Fudbalske lige šampiona Crvena zvezda je na stadionu Rajko Mitić ubedljivo poražena od Bayerna iz Minhena rezultatom 6:0. Strelci su bili Gorecka u 14. minutu, Lewandowski u 53., 60., 64. i 68., odnosno Tolisso u 89. minutu. Čini se da je Lewandowski ispisao istoriju fudbala što se tiče odnosa Crvene zvezde i Bayerna, a mi možemo reći da će, s obzirom da je Tottenham savladao Olympiakos u drugoj utakmici u ovoj grupi, poslednja utakmica 6. kola između Crvene zvezde i Olympiakosa u Grčkoj odlučiti ko će od ova dva tima nastaviti takmičenje u Ligi UEFA. Početni sastav Crvene zvezde: Milan Borjan, Marko Gobeljić, Milan Rodić, Miloš Degenek, Nemanja Milunović, Jose Alberto Kanjas, Njegoš Petrović, Aleksa Vukanović, Marko Marin, Mateo Garcia i Richmond Boaći. Startnih 11 Bayerna iz Minhena: Neuer, Pavard, Davis, Boateng, Martinez, Alcantara, Gorecka, Tolisso, Coman, Coutinho i Robert Lewandowski. Koliko je Bayern bio nadmoćan i ubedljiv protiv Crvene zvezde govore i statistički podaci: posed lopte 72-28, šutevi 29:3, udarci u okvir gola 16:1, udarci van okvira 5:1, blokirani šutevi 8:1, korneri 14:1, ofsaidi 7:0 i prekršaji 9:8.